Najstariji privatni univerzitet u Srbiji, Alfa univerzitet, danas je na svečanosti pred Brucošima na početku nove akademske godine obeležio 20 godina postojanja. Bivši BK univerzitet iskoristio je ovu priliku da gostima i novim studentima predstavi 20 akreditovanih studijskih programa. On nije izgledao ovako kako sada izgleda tokom tog perioda, se menjao, prilagođavao potrebama, ne volim da kažem tržištima, ali pre svega potrebama mladih ljudi. Dakle, ono što su mladi ljudi hteli da nauče, hteli da studiraju, mi smo praktično u skladu sa tim kreirali nove studijske programe, pravili nove fakultete i danas Alfa univerzitet ima 20 akreditovanih programa. Univerzitet planira da u narednim godinama proširi svoje kapacitete na još nekoliko studijskih programa, čime će mladi dobiti veći izbor, gde će mentori biti najprofesionalniji ljudi iz oblasti koje predaju.